Poljski general i bivši šef vojne kontraobaveštajne službe Piotr Pitel plaši se da će Rusija rukama Varšave uništiti Severnoatlantski savez. Njegove reči prenosi portal Onet. Dakle, general je rekao da određene ličnosti u zemlji navodno prete zapadnim blokovima i promovišu interese Rusije. Sprovode se sledeće teze: kolaps zapadnog sistema, raspad NATO-a, naveo je on. On je rekao i da ga zabrinjava ideja o stvaranju ekonomskih organizacija koje su alternativne Evropskoj uniji. Osim toga, Pitel smatra da je Poljska navodno pod ruskim uticajem u mnogim oblastima. Zapadni političari i vojska redovno daju izjave o izmišljenoj ruskoj pretnji ili sa apsurdnim zahtevima protiv Moskve. Naprimer, u martu je bivši komandant poljskih kopnenih snaga general Waldemar Skrzypczak dao izjavu o pretenzijama Varšave prema Kaliningradu. Ruski parlament je dao izjavu da ne odgovara na takve izjave i naveo da ima mnogo budala.